Tvornica namještaja Jadrina iz Gračanice u prošlogodišnjim poplavama je pretrpjela štete od 8 miliona maraka. Štete su sanirane, proizvodnja pokrenuta, čak izvršeno i zapošljavanje novih radnika. Sada je pred Jadrinom problem nabavke sirovina, prije svega drveta. To je bila glavna tema razgovora u Jadrini premijera Bege Gutića sa menadžmentom Jadrine. Danas razgovaramo o problemima sa kojima se susreće drvna industrija. Prije nekoliko dana bili smo u Kladnji sa istom jednom ovakvom firmom razgovarali. Ono što smo u razgovoru zaključili da je problem svih firmi koji se bave ovom djelatnošću jeste obezbeđenje dovoljnih količina kvalitetne sirovine kojih na našem tržištu ima, ali evo, problem isti ima i firma Jadrina. Oni jedan dio sirovine, odnosno najveći dio sirovine prema informacijama koje sam dobio direktora, moraju uvoziti, i to je tema današnje posjete i razgovora sa menadžmentom ove kompanije. Vlada će svakako insistirati kod javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona da domaće firme, kada je pitanje ovaj dlacos, mora imati prioritet u pogledu snabdijevanja sa dovoljnom količinom sirovine i kvalitetnom sirovinom. Sastanku u Jadrini je prisustvovao i načelnik općine Nusret Helić. I drago mi je što je premijer došao u firmu koja je najviše stradala. Obišli smo firmu, uvjerili se u to da su vredni ljudi na čelu sa direktnim vlasnicom, učinili puno, firma je u punom pogonu, što je dobro, da posla još i novi radnika. Dakle, kad se hoće, može se, logično da u ovoj firmi sigurno treba pomoć. Direktor Jadrine je ukazao na apsurdno stanje sa kojim se suočava Jadrina, a to je nepostojanje zakona o šumama. Mi imamo sad jedan apsurd da ne imamo zakon o šumama. I to je od 2009. godine kočnica razvoja drvne industrije u Federaciji BiH. Imaju kantonalni zakoni koji su usvojeni, koji je sad vrhovni sustav i ovaj snagu. Znači, jednostavno, svi segmenti države, odnosno svi segmenti i politički, i privredni, i bilo što moraju, kojim je šuma bitna, naravno, moraju da ustane na ovaj 18. zakon o šumama. Premijer je obećao da će vlada učiniti sve da pomogne Jadrini da riješi problem nabavke drveta i da paralelno valja pomagati firmama koje su pred stečajem, ali i firmama koje imaju siguran razvojni put i veliki potencijal zapošljavanja i izvoza.